Pevačica Svetlana Ceca Ražatović oglasila se na svom Instagramu koji broji milion pratilaca, traživši pomoć da se spasi jedan život. Ona je uputila javni apel da se pomogne jednom detetu, te da ko može uplati novac za njeno lečenje. Za Darin život hitne potrebne pomoć. Naša Darija sa Kosova i Metohije. Pošaljite 358 na 3030. Pored milion pratilaca koje ima na ovoj društvenoj mreži, sigurni smo da će ovaj humani gest imati rezultata, te da će se sakupiti potreban novac za lečenje malih.